Razoranje informacija će natjerati srce navijača da jače kuca, oči će vam zablistati i će vam otputovati na hrvatske nogometne terene. Dakle, uhvatite se za stolicu, jer putovanje će početi. Ali pričekajte malo, prije nego što krenemo, dopustite da vas pitam, jeste li već dio našeg tima? Ako se još niste pretplatili na kanal, učinite to sada. Ne propustite priliku. Idemo zajedno, jer igra tek počinje. Luka Ivanušec, onaj koji je sjajio poput supernove na početku sezone, čini se da je gotovo siguran za odlazak iz našeg dragog Dinama. Naši prijatelji iz Nizozemske šaptali su okolo da bi naš as uskoro mogao zamijeniti plavi dres Feyenoord. Ali pričekajte, stvar postaje još zanimljivija. Prema poznatoj nizozemskoj stranici 1908. NL, naš dragi Ivanušec navodno je već potpisao 5-godišnji ugovor s nizozemskim prvakom. Ali prije nego što se zabrinete, zapamtite, još nema dogovora između klubova o financijskoj odšteti. Očekuje se tete-a-tete između čelnika Dinama i Feyenoord, odmah nakon naše bitke sa Astanom. Sjetite se, prijatelji moji, da je Dinamo Ivane Ivanušeca iz Lokomotive doveo prije 5 godina za skromnih 3 milijuna eura. Od tada je ovaj mladić zasjao u 169 utakmica, postigao 36 golova i upisao 19 asistencija. A na početku ove sezone, već je postigao hat-trick protiv Astane i dao gol te upisao asistenciju protiv Istre. To je puno uzbuđenja, zar ne? Pa što mislite o svemu ovome? Komentirajte ispod. Ako se još niste pretplatili na kanal, učinite to sada. Ne propustite nijednu epizodu ove sapunice. Hvala vam što ste gledali.